Prilika za sezonske poslove na teritoriji opštine Stara Pazova je mnogo zahvaljujući poljoprivrednim gazdinstvima i brojnim kako većim tako i manjim firmama koje ovde posluju. Mnogi zainteresovani za sezonski posao u Staroj Pazovi javljaju se u omladinsku zadrugu Pazova 45 koja ih povezuje sa poslodavcima i do sada nisu imali slučajeva prevara ili neisplaćivanja dnevnica kada se ispoštuju pravila zadruge koja imamo transparentno objavljeno i ovdje u firmi a i na sajtu i ako se pridržavaju te procedure znači postoji vrlo efikasna zaštita nemamo mi pravnu službu ali postoji savez zadrugara koji ima pravnu službu i u slučaju potrebe savez zadrugara istupa sa svojom pravnom službom i pokreće postupak i spor Najčešći poslovi na koje se privremeno angažuju sezonski radnici u Staroj Pazovi su rad u buticima, u gostiteljskim objektima, na bazenima, u magacinima, a ima dosta oni koji se angažuju i na poljoprivrednim gazdinstvima, uglavnom u berbama sezonskog voća i povrća. Kakvi su uslovi radnika kao sezonskog? Pa znate što ovdje uglavnom su dobri. Dobri su uslovi, mislim, Sve je okej. Okay, ne, Vi kao sezonski radnik nikada niste imali nekih nelagodnosti da vam nije bilo plaćeno na vreme ili ne, tako? Ne, ne, ne. Naprotiv. Znači, plata je na vreme uvijek, čak i dan, možda dva pre, ali nikad nije kasno. Pa dobro, para nikad nije dosta. Mogla bi biti veća dnevnica, ali što se tiče gazde, sve je okej. Okay. Ja sam radila vojnom odseku, iz vojnog odseka sam išla na njivu i u deset do podne i do uveče, posle, uveče opet na poslop, a preko e, godišnjeg odmora sam stalno išla na njivu i tako da sam kod njih 20 godina radila. Prema procenama na sezonskim poslovima u poljoprivredi Srbije godišnje se angažuje između 70.000 i 100.000 radnika. Ukoliko se odlučite da sezonski obavljate neki posao kako bi dodatno zaradili, nipošto nemojte samostalno da ulazite u bilo koji posao pre provere poslodavca, jer su često sezonski poslovi paravan za novčanu prevaru, pa čak i trgovinu ljudima.